Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Memorandum o razumevanju između vlade Srbije i francuske elektroprivrede o uspostavljanju okvira za dugoročni dijalog u oblasti energetske tranzicije i niskougljenične tehnologije potpisan je danas u Parizu u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Memorandum su potpisali ministar finansija Siniša Mali i direktor Luk Remon. Vučić je prethodno održao sastanak sa rukovodstvom kompanije. Podsjetimo, predsjednik Vučić boravi u dvodnevnoj poseti Francuskoj na poziv predsjednika Emanuela Makrona. Dvojica predsjednika su između ostalog razgovarali o Kosovu i Metohiji, članstvu u Evropskoj uniji, ali i kupovini Rafala i nuklearnoj energiji. Intenzivan rad na pronalaženju tela male Danke Ilice nastavlja i pretrage smo locirali u skladu sa dosadašnjim informacijama i našim operativnim saznanjima na ona mesta za koja su nam osumnjičeni rekli da su bacili telo, ali one nisu dale rezultate. Izjavio je danas državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije Željko Brkić i naveo da je sada aktuelna pretraga korita Zlotske reke. Osvrćući se na činjenicu da osumnjičeni neće da kažu gde su premestili telo, naveo je da je to govorio o strukturi njihovih ličnosti, nedostatku empatije i lišenosti svakih ljudskih osjećanja. Predstavnici romske zajednice u Srbiji obeležili su Međunarodni dan Roma, koji se slavi u više od 500 najvećih gradova u svetu. Opština Stara Pazova vodi jednu od najuspešnijih inkluzivnih politika kada je ova etnička zajednica u pitanju. Već 10 godina sprovodi se nagrađivanje romskih učenika u osnovnim i srednjim školama, obezbeđuje se školski pribor za učenike osnovnih škola, besplatne mesečne markice za učenike srednjih škola, vrše se prezentacije afirmativnih mjera za upis u srednje škole, daje se podrška prilikom odabira željene škole i podrška prilikom apliciranja za stipendijski program. Sve ovo ima za rezultat visok procenat od preko 90% đaka romske nacionalnosti koji završe osnovnu i srednju školu. Sa druge strane, lokalna samouprava u saradnji sa ostalim institucijama sprovodi i brojne projekte podrške odraslima u romskoj populaciji u opštini Stara Pazova na poljima kao što su njihovo stanovanje, ishrana, odevanje, zdravstvena i socijalna zaštita, obrazovanje i zaposlenje. Srednja tehnička škola u Staroj Pazovi u subotu je bila domaćin 30. regionalnog takmičenja učenika srednjih škola Republike Srbije, područje rada, mašinstvo i obrada metala. Učestvovale su srednje škole iz regiona Sever Vojvodina, 13 budućih mehaničara motornih vozila i 15 budućih bravara iz Novog Sada, Sremske Mitrovice, Bačke Palanke, Inđije, Žablja, Titela, Bele Crkve, Pančeva i po prvi put i učenici tehničke škole domaćina, njih četvor. Najuspešniji učesnici takmičenja u Staroj Pazovi, koji su osvojili najviše bodova u okviru teorijskog i praktičnog dela, plasirali su se na republičko nadmetanje koje će biti održano 10. maja u Smederevskoj Palanci. Svi moji i vaši. Naziv je umetničke izložbe učenika Milodarke Braletić koja je u subotu otvorena u Novopazovačkoj galeriji Doma kulture. Milodarka je likovni pedagog koja u Novoj Pazovi već više od dve decenije u okviru likovne radionice Kuda mladost okuplja talentovanu decu koja vole likovnu umetnost. Mnogi od njih postali su akademski slikari, a pojedini su završili i doktorske studije, kao umetnica Anđela Đermanović koja je veoma emotivno otvorila pomenutu izložbu. Milodarka je ovom prilikom uspjela da okupi 35 umetnika i publici predstavi 91 njihov rad. Umetnička izložba pod okriljem Umetničkog udruženja Novo Pazova i Kuda mladost biće otvorena do 24. aprila, posle koje najavljuju tradicionalnu vaskršnju izložbu u galeriji u Novoj Pazovi. Zajednički koncert Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove i Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove, koji je u subotu 6. aprila bio domaćin pod nazivom U kolu s prijateljima, doneo je na staropazovačku scenu obilje igara, pesama i mnogo dobre energije.
Kako su potvrdili članovi oba društva, ovakvi događaji bi trebalo da se organizuju češće, a sve u cilju boljeg upoznavanja folklornih stvaralaca sa cele teritorije opštine Stara Pazova, ali i predstavljanja publici u svim mestima. Bilo je to pravo prijateljsko nadigravanje između prvog i pripremnog ansambla domaćina i izvođačkog ansambla Novopazovačkog društva Sveti Sava, koje se završilo zajedničkim kolom na radost publike koja je skoro 2 sata uživala u bogatom repertoaru. Stari Banovci su juče po prvi put bili domaćini specijalizovane izložbe za nemačke ovčare. Izlagači su došli osim iz Srbije, iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Egipta, a bilo je posetilaca i Amerikanaca, odnosno odgajivača iz Velike Britanije. Ovom prilikom terenom pored stadiona fudbalskog kluba Dunav prodefilovalo je oko 120 pasa. Sudije su imale zadatak da izaberu 3 najlepša psa u svakom od razreda, zatim najlepšu odgajivačni, grupu potomaka, biran je na promotivnom karakteru najbolji mužjak i najbolja ženka, kao i najlepši pas izložbe. Uz podršku opštine Stara Pazova, turističke organizacije opštine Stara Pazova i javnih komunalnih preduzeća, organizator ove uspešne manifestacije bilo je kinološko društvo Srem Istok Novi Banovci. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova zbog predstojećeg perioda toplog i suvog vremena pogodnog za nastanak i brzo širenje požara na otvorenom prostoru apelovao je na građane da budu odgovorni i poštuju odredbe Zakona o zaštiti od požara. Ukoliko primetite požar, potrebno je da odmah o tome obavestite vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193. Prijava za nagradnu igru Uzmi račun i pobedi 2024 počela je danas, a nagradni fond ovog kruga obuhvata 10 stanova u Beogradu ukupne vrednosti od 1,9 miliona evra, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu financija. Vlada Srbije uz podršku NALED-a pokreće prvi krug nagradne igre Uzmi račun i pobedi, koji će biti održan od 25. aprila do 8. juna, a prvo izlačenje bit će 11. maja uz prenos uživo na prvom programu Radio Televizije Srbije. Umesto slanja fiskalnih računa u kovertama, građani su pravo učešća ostvarili registrovanjem računa putem mobilne aplikacije Uzmi račun i pobedi, koju je razvila Poreska uprava Srbije. Prema najavama iz elektrodistribucije, u utorak 9. aprila u Vojki u periodu od 9 do 12 časova bez struje će biti potrošači u ulici Nikole Filipina od broja 14 i 15 do kraja ulice. U 21. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je u Novom Sadu igralo bez golova sa Kabelom 0-0. Podunavac je u Belegišu izgubio od Naftagasa iz Zelemira 1-3, a Omladinac u Bačkoj Palanci od OFK Bačke sa 3-0. Novobanovčani su 8. Podunavac 9. a Jedinstvo 13. na tabeli. U 21. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je doživeo 5. poraz ovog proleća u Beški od Hajduka 1-0. Dunav iz Starih Banova izvukao bod na teškom gostovanju u Rumenki, gde je igrao nerešeno sa Jedinstvom 1-1, dok je Jadran u Golubincima deklasiran od strane lidera Hajduka iz Divoša 0-5. Dunav je 7., Jadran 8., a Radnički 11. na tabeli. U 21. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke u Deču sa istoimenim klubom igrao je nerešeno 1-1 i trenutno je 11. na tabeli. Prvenstvo Vojvodine u karateu za mlađe uzraste, poletarce, pionire i nade održano je u nedelju 7. aprila u Inđiji. Mladi karatisti karate kluba Mladost iz Nove Pazove osvojili su 20 medalja. Prvenstvo Vojvodine i prvenstvo Srbije, koje će se održati za 2 nedelje, ključna su takmičenja za izbor dečije reprezentacije Srbije za predstojeće Balkansko prvenstvo za decu, koje se održava u Turskoj. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra od 19 sati u Hali Parku Staroj Pazovi igraju prvu utakmicu u polufinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Crvene zvezde. Ekipa koja prva stigne do 2 pobjede plasiraće se u finale, a Staropazovčanke će se potruditi da odbrane titulu šampiona Srbije osvojenu prošle godine.
Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab u Košavskom području, umereni jak južni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 15, najviša dnevna sutra do čak 31 stepen. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.